Poplave koje su početkom novembra zadesile Nikšićku opštinu donijele su najviše problema mještanjima naselja koja gravitiraju jezerima Slano i Krupac na području Broćanca, Crnog Dola, Gornjeg Polja, Mokre Njive. Pričinjena je velika šteta, a pojedini žitelji Broćanca pod naletom vodenog talasa morali su i napustiti svoje ognjišta. Predstavnici lokalne uprave od početka su velika podrška, a za porodice Nikolić i Delibašić obezbeđen je i smještaj u njemačkoj zgradi u Humcima. Predsjednik opštine Veselin Grbović obišao je porodice, još jednom potvrđujući da podrška ni sada neće izostati. Ovo su dva možda najteža slučaja koji se desili prilikom ovih poplava u Nikšiću. Ovdje Radovan Delibašić i Milorad Nikolić. Radovan je iz Crnog Dola, a Nikolić je iz Broćanca. Oni su praktično žive sami. Poplavljena im je kuća i oni nisu imali gdje, tako da smo uspjeli da obezbijedimo ova dva socijalna stana i da im damo, i tako da smo ih zbrinuli i imaju sasvim solidno uslove ovdje da žive. Kasnije, koliko budu imali snage, da poprave te svoje domove, tako da ćemo i neku drugu možda pomoć vidjeti da im damo, jer zaista je teško odjednom iznenada iz nebuha ostati bez doma. Tako da je dobro što smo uspjeli naći ova dva prostora i njima dati da se ovdje sklone i da ovdje žive u buduće. U Broćancu su u poplavama najugroženije bile porodice Nikolić, koje su do kuća stizale samo čamcima. Milorad nerado priča o novembru prošle godine, prisjećajući se da su se poplave i ranije dešavale, ali nikad kao ovaj put. Ističe da je mnogo teško napustiti ognjište poslije više od 80 godina. Kako dodaje, mnogo znači pomoć i human gest lokalne uprave. Što se tiče društva, pozitivan, izašli su u susret. Toplo mi je kad naložim i tako, kad vidiš da moraš iz kuće da bježiš, voda navagla, ne možeš da spasiš ništa, ja tako. Izađeš na brdo, viš kuće i gledaš kako voda nosi sve. Doće lijepi dani, ali za mene teški. Ne znam s koje bi strane počeo nikako da radi. Ukupna procijenjena šteta za domaćinstva od poplava u novembru 2019. na području Nikšićke opštine je oko 73.000 eura. Lokalna uprava će i u narednom periodu nastojati da pomogne ugroženom stanovništvu kako bi svi imali kvalitetne uslove za život.